U osnovnoj školi Nikola Tesla u Dublju održano je opštinsko takmičenje učenika osnovnih škola u poznavanju saobraćaja pod nazivom Šta znaš o saobraćaju 2022. Osam najuspešnijih osnovaca uzrasta od 5. do 8. razreda. Vesna Rašević, Vuk Martinović, Jakov Jurišić, Sara Marković i Ljubomir Prelić iz osnovne škole Mika Mitrović-Bogatić, Anđela Ružić i Aleksa Gajić iz osnovne škole Nikola Tesla Dublje i Bojana Bijuklić iz osnovne škole Vuk Karadžić-Bedovinci. Sa ovog takmičenja kvalifikovalo se za učešće na 53. okružnom takmičenju osnovnih škola Srbije koje će se održati 7. maja. Šta znaš o saobraćaju predstavlja zvanično takmičenje Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Organizuje ga i sprovodi Automoto Savez Srbije zajedno sa Društvom nastavnika tehničkog obrazovanja Srbije. Sad kao je baš, kupi me papirologija. Gledamo tu filme za treningu. Išao da svira. Da ti nema da postigne to dobro je za pajan. Preko dana radio. Vidio, i ti to radi malo. Bravo, bravo, bravo. Hajde, Apo. Bravo, bravo. Bravo, malo.
Ide svoje.